Za predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića najprije svečani doček uz najviše počasti. A zatim i tete-a-tete sastanak sa članovima predsjedništva BiH. Ključni aspekti saradnje između Crne Gore i BiH temelje se na infrastrukturnim projektima. Podgorica i Sarajevo geografski su dva najbliža glavna grada u regiji, udaljena oko 170 km, a putna infrastruktura između njih je najlošija, podsjetio je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Kaže, određeni koraci su napravljeni, posebno izdvajajući važnost izgradnja mosta na Tari. Ja sam iz Podgorice došao sinoć od preko Šćepan polja i mogu samo da izrazim osjećaj tuge zbog stanja u kom je putni pravac Sarajevo-Podgorica. Crna Gora je zainteresovana za izgradnju željezničke infrastrukture, pruge koja bi povezala Čapljinu i Nikšić i na taj način dodatno stavila u funkciju luku bar ekonomiji Bosne i Hercegovine. Važan prioritet infrastrukturne povezanosti između Bosne i Hercegovine i Crne Gore je izgradnja Jadransko-Jonskog autoputa, za koji želim također ovdje da istaknem da je jedan od prioriteta Crne Gore. Da je unapređenje prevashodno saobraćajne infrastrukture koja povezuje dvije zemlje prioritet građana, saglasna je i srpski član predsjedništva Željka Cvijanović. Prostora za saradnju ima i u energetici, turizmu, nauci i obrazovanju, ali i bezbjednosti. Isto tako ono što jeste interes, i ja sam to delegirala danas i tokom sastanka, jeste da se konačno završi ili realizuje sve ono što smo dogovorili vezano za integrisane granične prelaze. Mislim da će to biti od koristi i građanima, dakle ne samo turistima, putnicima, u svakom pogledu i naravno našoj privredi. O dobroj ekonomskoj saradnji govori to da je ukupno spoljno-trgovinska razmjena između dvije zemlje u prošloj godini iznosila 785 miliona maraka. Ili 401 milion eura. To je rekordna vanjsko-trgovinska razmjena. Ali prostor za našu privrednu saradnju je puno veći u narednom periodu. Podsjećam da su Bosna i Hercegovina i Crna Gora jedine dvije države u regiji koje imaju zaključan bilateralni sporazum o granici, čime smo jedne drugima priznali granice, ali svakako postoji još stvari na kojima moramo da radimo. U Sarajevu boravi i brojna delegacija privrednika na čelu sa Privrednom komorom Crne Gore, koja će prisustvovati privrednom forumu koji će dodatno uticati na unapređenje ekonomske saradnje dvije zemlje.